Ševke Resić, nogometaš Čelika. Ševke je ušao Stanas u drugom poluvremenu, međutim niste uspjeli postići gol, odbrana Tuzle izdržala i na kraju evo 0-0 i treća utakmica kod kuće bez pobjede. Vaš komentar utakmice? Pa utakmica je sigurno bila teška, ekipa Tuzle City ima dobre pojedince i ima, vjerovatno su i najjači njihov dio tima je defanziva, to jest odbrana. Drago mi je što sam debitao ovdje pred navijačima u Zenici. Žao nam je što nismo pobijedili utakmicu, ali nadam se da će sljedeća utakmica biti bolja i da ćemo dobiti 3 boda na našim terenima. Ta narodna utakmica, gostovanje u Banja Luci kod borca, evo Čelik pokazuje na ovom početku premijer lige da mnogo bolje igra u gostima nego kod kući. Pa utakmica u Banja Luci sigurno da neće biti lagana, ali mi idemo s tamo i jednostavno treba nam pobjeda da bi se vratili igrači, da bi dobili još samo pouzdanje, da bi mogli nastaviti dalje tog prvenstva u što boljem danu.